kilometra granici Narodne skupštine Republike Srpske, pomoćniku ministra za sport vlade Republike Srpske, gradonačelniče grada Laktaši, upravo fudbalskog kluba Laktaši Admiral Bet, poštovani građani, igrači, navijači i simpatizeri kluba. Danas prisustvujemo otvaranju novog pomoćnog terena sa vjesačkom podlogom. Ovaj projekat je rezultat saradnje grada Laktaši i Fudbalskog saveza Republike Srpske. Ovo ne predstavlja samo investiciju u teren, već i svu našu djecu i za sve naše sportiste. Trenutno u fudbalskom klubu, pored prvoligaškog tima, Laktaši Admiral Bet trenira i 150 mladih sportista u 8 kategorija. Vrijednost projekta iznosi 780.000 konvertibilnih maraka, a grad Laktaši obezbijedio je sportsku opremu, klupe i nastrešice za igrače i sudije. Pozivam gradonačelnika grada Laktaši i predsjednika fudbalskog kluba Laktaši Admiral Bet Miroslava Bojića da nam se obrati. Dobar dan svima. Evo, želim sve da vas pozdravim. Stvarno jedan lijep trenutak, lijep dan za Laktaše. Pozdravljam prije svega naše goste, predsjednika Fudbalskog saveza Republike Srpske i Bosne i Hercegovine Vicu Zeljkovića, njegove članove uprave Fudbalskih saveza, zatim narodne poslanike, poslanike u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, Narodne skupštine Republike Srpske, predstavnike vlade, pomoćnika ministra za sport Marija Đurana i Branku Malešević za porodicu i omladinu, sve ljude ovdje iz Ministarstva financija, vlade, naravno naše fudbalere, roditelje, goste, djecu, evo, zadovoljstvo mi je da smo danas svi zajedno ovdje i da obilježimo ovaj moment. Kad se okrenem oko sebe i pogledam u Laktašima, ovo je već jedan ozbiljan sportski kompleks sa dva stadiona, sa sportskom dvoranom, evo, preko puta nam se gradi i srednjoškolski centar, dobijamo totalno jedan drugačiji izgled i sigurno da treba da budemo sretni zbog toga. Prije jedno 30 godina, kad sam ja bio, tad se to zvali Petrići, jel? Petrići i Pioniri, mi smo trenirali na pomoćnom stadionu gdje sad sportska dvorana bez ikakvih uslova, a opet smo imali jaku volju, a onda kad pogledamo šta danas djeca dobijaju, kakve uslove, slobodno možemo reći da ne zaostaju za bilo kojim klubom u Srbiji i regionu i prije svega ono što je naša, da kažem, obaveza, to je da razvijamo omladinske selekcije i to će nam biti prioritet pored prvog tima u narednom periodu. Što se tiče ulaganja u ovaj stadion, evo, mogli smo čuti da je uloženo 780.000 konvertibilnih maraka, od čega 350.000 maraka Fudbalski savez za vještačku podlogu, a sve pripremne radove, ogradu, zatim sve ove kućice, nastrešice, reflektore i sve što možete da vidite uložio grad ovdje. Ovo je, slobodno mogu reći, zalog za budućnost, zalog za ono što nam slijedi. Prije svega ulažemo najviše u sport, u omladinu i u porodicu i to je nešto što nas čini sretnim. Ovom prilikom želim da vam prenesem i pozdrave predsjednika Republike Milorada Dodika, koji je htio da dođe, ali evo, u 12 časova javio da ne može biti prisutan zbog, da kažem, nekih neodloženih obaveza, ali je tu sigurno s nama i rekao mi je da će podržati gradnju reflektora na glavnom stadionu već početkom naredne godine. Zahvalio bih se ovom prilikom i našem generalnom sponzoru Admiral Betu, koji je dao dodatni vjetar u leđa razvoju fudbalskog kluba Laktaši i sigurno da će nam biti značajne podrške u narednom periodu. Htio bih ovom prilikom da istaknem i sve ljude koji su davali svoje doprinose od osnivanja fudbalskog kluba Laktaši i oni koji, da kažem, danas nema tu s nama i oni koji su tu s nama i oni koji su vodili klub u nekim teškim vremenima i oni koji su, da kažem, vodili klub kad je klub ulazio u Premier ligu Bosne i Hercegovine, što je istorijski bio rezultat za nas, i ljudi koji su poslije tog perioda vodili klub kad nimalo nije bilo jednostavno voditi klub, i svi smo mi ovdje zajedno da danas ovdje ovjekovečujemo, da kažem, jednom ozbiljnom trenutku. Agilna uprava prije jedno 2,5 godine na čelu sa mnom, koja je formirana, nosi, da kažem, gro financijske situacije kompletno i gro svih stvari koje radimo, naravno tu uz stručni štab, uz sve ove igrače, uz sve dobre ljude ovdje, uz navijače koji su stalno podrška klubu, i sigurno da to značajno cijenimo i da ćemo to najviše cijeniti i zbog toga dajemo svoj maksimum da ovaj klub funkcioniše.
I evo na kraju želim svima, svim budućim generacijama i svima onima koji daju svoj doprinos, svim onima koji će ovdje da odrastaju, koji će odavde da odlaze u neke veće klubove, zajedno sa našim sportskim prijateljima iz Banja Luke, sa fudbalskim klubom Borcem, Kozarom iz Gradiške, Slogom iz Srca, Brskom, Željom i svim drugim klubovima, da stasavaju. Ovaj teren će služiti i za druge klubove iz 4. i 5. lige, druge lige, svi koji žele da ovdje odigraju neku utakmicu, trening i da svi zajedno se radujemo nekim novim sportskim momentima. U to ime, živi i zdravi bili i da se sretnemo na nekim novim manifestacijama. Živjeli! Do sada doprinos razvoju grada Laktaši kroz mnogobrojne projekte i investicije zahvaljujemo se institucijama Republike Srpske, predsjedniku Republike Srpske i vladi Republike Srpske. Pozivam pomoćnika za sport vlade Republike Srpske Marija Đurana da nam se obrati. Draga djeco, dragi sportisti, sportski radnici, dragi gosti, dragi roditelji ove predivne djece, meni je veliko zadovoljstvo što već svaki nekoliko dana se družimo, laktašimo, otvaramo neke nove objekte, pa i ovaj put i sportski. Danas smo se ovdje okupili zbog otvaranja jednog predivnog sportskog terena koji će sigurno služiti daljem razvoju fudbalskog kluba Laktaši. Nadam se da je ovo ispunjenje neke vrste želje vašeg gradonačelnika Miroslava Bojića, koji sigurno je mnogo doprinio, bio presudan u realizaciji ovakvog projekta. Vi sigurno već znate, ja vam ne trebam ponavljati, da su institucije Republike Srpske, na čijem je čelu predsjednik Dodik, do sad jako mnogo sredstava uložili u razvoj sporta Laktaša i sigurno će tako i u narednom periodu nastaviti. Naravno, hvala i predsjedniku Zeljkoviću, koji je u zadnjih nekoliko godina jako doprinio količini investicija koje se rade u unapređenju infrastrukture na teritoriji Republike Srpske, bez kojeg sigurno i ovakvi projekti ne bi bili danas mogući. Hvala svima, živ i zdrav bili. Veličina novog terena odgovara međunarodnim standardima i otvara vrata našim fudbalerima ka većim takmičenjima i uspjesima. Ovaj projekat pokazatelj je značaja Fudbalskog saveza Republike Srpske i Bosne i Hercegovine u razvoju fudbala kako na lokalnom, tako i na državnom nivou. Stvaranje boljih uslova za razvoj fudbala i sporta uopšte. Pozivam predsjednika Fudbalskog saveza Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, Vicu Zeljkovića, da nam se obrati. Uvaženi gradonačelniče gospodine Bojiću, uvaženi pomoćniku ministra gospodine Đuranu vlade Republike Srpske, uvaženi ministri iz Narodne skupštine Republike Srpske, uvaženi ministri iz parlamentarne skupštine BiH, dragi fudbaleri, djeco, sportski radnici, evo zaista čast i zadovoljstvo da danas ovdje zajedno sa vama imam priliku da prisustvujemo ovdje otvaranju jednog ovakvog terena. Fudbalski savez Republike Srpske je pokrenuo ovaj projekat i poslije Banja Luke, evo danas ovdje otvaramo teren u Laktašima i naravno nastavljamo dalje sa ovim projektom koji se pokazao kao jako dobar i uspješan za sam fudbal i za sam razvoj fudbala ovdje na našem području gdje živimo. Sigurno da ovakav jedan teren će koristiti ne samo prvoj ekipi nego i svim ostalim kategorijama, prije svega i dječacima i djevojčicama koji se bavi fudbalom i da će pomoći dodatno da djecu usmjerimo prema sportu i da se bavi sportom. Sigurno da fudbalski klub Laktaši na čelu sa predsjednikom i gradonačelnikom gospodinom Bojićem i ostalim članovima uprave gospodinom Stankovićem, Brkićem i svim ostalima koji su tu su zaslužili da se ovdje danas završi ovakav jedan teren i da je sigurno s njihove strane bila velika inicijativa i pomoć da dođe do realizacije ovog jednog projekta. Također ono što treba istaći je reći da fudbalski savez ima također saradnju i pomoć vlade Republike Srpske i predsjednika gospodina Dodika. Tako da možemo reći da smo svi zajedno učestvovali na ovom projektu i svi uz jednu energiju i davanje sebe i određenih stvari i prenalaska financija uspjeli smo da danas ovdje isfinansiramo ovakav jedan teren i da ga predamo fudbalerima, sportistima koji će koristiti dugoročno i koji će sigurno
pokazati jednu dobru sliku fudbala ovdje u Republičkoj. Naravno da ima i dalje uvijek posla, evo čuli ste gradonačelnika što se tiče reflektora, da je sa predsjednikom dogovorio također ono što trebamo u narednom periodu da pričamo oko glavnog terena ovdje fudbalskog kluba Laktaši, ali evo za početak mislim da je ovo vidljivo i da je dobro što smo uspjeli uraditi i nastavit ćemo i dalje da pomažemo i ono što je u stvari misija Fudbalskog saveza Republike Srpske je to upravo da realizuje ovakve projekte i da sve ono što je moguće da pomaže fudbalu, ne samo klubama Premier lige, nego i Prve lige, naravno i svi dali ispod liga koji su pod okvirom Fudbalskog saveza Republike Srpske. Još jednom vam hvala svima na dolasku, hvala svima što ste učestvovali u projektu i nadam se da ćemo svi zajedno imati čemu da se radujemo na ovom terenu u budućim izvedbama naših fudbalera i svih onih generacija koji tek trebaju da dođu. Evo možemo reći da je ovaj teren otvoren i želimo da bude sretno i dugovječno i da nastavljamo sa ovakvim projektom. Hvala. Zahvaljujemo se Fudbalskom savezu Republike Srpske i Bosne i Hercegovine na nesebičnoj pomoći na realizaciji ovog važnog projekta. Posebno se zahvaljujemo generalnom sponzoru Admiral Bet na podršci za fudbalski klub Laktaši Admiral Bet. Zamoljavam predsjednika Fudbalskog saveza, pomoćnika ministra za sport, gradonačelnika Laktaša i upravu kluba da se fotografišu sa igračima, a nakon toga da zajedno pogledamo i prvi trening na novom terenu. Zatim vas pozivam sve građane, navijače i simpatizere kluba da nam se pridružite na druženju kod stadiona. Zamoljavamo najmlađe za puštanje balona na moj znak. 3, 4, sad!